kako da igraju. Ovaj Čofani i Gijan, znači da prođu njihovu, pošto će ovo ispred igrati od 20 metara. Od 20 metara imaće 4 igrača. Kako se zove ovi? Milan. Milan će imati 4 igrača. A u napadu će imati ovo tri napadača. 3 napadača će biti na 16 njihovi. Znači po stranama. Po stranama. I ubacivaće se. I bit će 1 na 16, a ovi će biti po stranama. Znači ovi da igraju 2 u napad. 2 među 16 da se traže. Znači ovi da ih traže. Ovi sa sredine, kako se zove, da traži ove igrače. Znači sredina da traži Čofanija i onoga Bena. I Bena da traži. Znači 2 visoko, 2 u presingu da igraju. Jer će oni preko 3, Milan će od početka krenuti preko Rebića i ovih iz Liverpoola. Iz Liverpoola preko strana i Rebić će igrati na 16. Znači oni da zatvore ovo, da izađu iz 16. Oni će šutirati, pa bit će tu borba za sredinu.